Pirot Polakoli sigurno postaje grad sporta i sportsko-rekreativni centar Srbije. Imamo odličnu sportsku infrastrukturu, sve više republičkih takmičenja se organizuju u našem gradu, sve češće nas posećuju čelnici sportskih saveza, ovde se pripremaju reprezentacije. Zbog svega što je urađeno u prethodnom periodu, izuzetno na scene i u Olimpijskom komitetu Srbije. Nasledili smo neko poštovanje od Olimpijskog komiteta Srbije pre dve godine kad smo organizovali sportski izazov. I u apsolutnim brojkama oborili sve rekorde gde je 6,25% populacije u Pirotu izašlo i bavilo se 15-minutnom fizičkom aktivnošću. Tu smo prepoznati, ljudi iz Olimpijskog komiteta Srbije nas zovu na najznačajnije njihove sada manifestacije, na proglašavanje najboljih ekipa, sportista itd. Juče stigla ekskluzivna vest da ćemo u septembru biti uključeni u projekat Evropska nedelja sporta. Oduševljeni smo našom sportskom infrastrukturom, masovnosti, našoj organizacionoj sposobnosti itd. Svrstali su nas među 7 gradova, odnosno među 8 gradova u Srbiji i imamo jednu manifestaciju, a to je Evropska nedelja sporta od 23. do 30. septembra i to je po prvi put ove godine da država Srbija zajedno sa ostalim punopravnim članicama Evropske unije se uključila u taj program Evropske nedelje sporta. Manifestacija Evropska nedelja sporta organizuje se širom starog kontinenta od 23. do 30. septembra. U našem gradu će biti održana na centralnom gradskom trgu. Pokrovitelj manifestacije za našu zemlju je Olimpijski komitet Srbije.